Sa nama je u studiju Nedžad Bićo, predsjednik Udruženja poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine. Evo, prije svega, dobar vam dan, dobrodošli i hvala što govorite za O-kanal. Dobar dan, bolje vas našao. Nekako iznenada stigla informacija da Bosna i Hercegovina bi mogla imati problema sa nedostatkom lijeka, rastom cijena. Koliko imaju uporišta ovakve najave? Pa vidite ovako, nemaju baš kako se odjutros nešto digla ta halabuka oko toga, nema baš toliko uporište. U jednom dijelu države u stvari ima taj dio, to je ovaj manji BH entitet i upravo je od tamo i krenula ta priča. U federaciji konkretno, evo ja sam se odjutros malo zadao oko toga i malo sam istražio. Recimo u prva dva kvartala je u federaciji proizvedeno skoro 70 miliona litara mlijeka. To je otprilike prosjek kao i zadnje 2-3 godine. Znači, proizvodnja nije padala. Čak sam kontaktirao i par ovih veći ozbiljnih proizvođača. Oni povećavaju proizvodnju. Da problema ima, da se ne lažemo, problema ima. Mislim, nije tu, upravo je suša. U stvari, rat u Ukrajini je napravio poremećaj totalno na tržištu gdje su poskuple i žitarice, gdje je poskuplo mineralno gnojivo, gorivo i sve ostalo. U stvari, svi oni inputi koji idu u poljoprivrednu proizvodnju. Tako da je smanjena proizvodnja stočne hrane. Malo je vrućina utjecala na smanjenu proizvodnju, ne nešto značajno, ali u Republici Srpskoj je to značajan pad proizvodnje radi nedovoljnih podrški i tako dalje. U federaciji je to relativno još uvijek na nekom nivou. Podrške se isplaćuju redovno, poticaje su duplo veći nego u RS-u i tako dalje. Mislim da sad nešto ne ispada da branim ili vlast ili ministra, ali to je jednostavno tako. E sad zima će donijeti vjerovatno izvjesne probleme jer neće biti dovoljno kabaste hrane, tako da će se male i srednje farme dosta njih će se ili ugasti ili će polovica tada. Govorit ćemo svakako i o tome šta nam donosi zima, ali evo kada ste pomenuli vlast, navili smo zajedno neke razloge zašto je ovakva situacija, koliko je vlast uopšte odgovorna? Pa vidite, sve što se dešava u državi ne kaže se džaba vlast. Sve što se dešava, oni vlada i oni su odgovorni za sve što se dešava u državi. Tako da, sve je na njima. Ima li načina da se predupredi problem koji bi se izbjegao još jedan udar? Koji bi se izbjegao još jedan udar na džepove građana? Pa vidite, to su stvari koje mi opominjemo još od kako je počela korona. Dakle, ovdje tržište diktira neko drugi. Ne diktiraju uopšte poljoprivredni i proizvođači, niti bilo ko mi smo. To je naša se država opredijelila za otvoreno tržište. I ovdje sad uvozni lobi diktira sve. Od cijena, od kvalitete, znači sve do njih. Mi smo proizvođači koji proizvodimo do maksimalno 30% kad je najbolje vrijeme. Većinu poljoprivrednih proizvoda, to je hrane, mlijeka, se je moglo proizvesti da može se podmiriti tržište. Međutim, i to je bilo jednim dijelom u padu, evo, u entitetu. Sam je vlado rekao ovaj kolega iz entiteta da propadaju. Tako da je sve do politike. Imate verziju gdje smo mi dogovarali, napravili udruženje na nivou države, gdje se tražilo da se uvede upravljanje, da se zaštiti domaća poljoprivredna proizvodnja, da se napravi ministarstvo na nivou države, gdje bi imali na nivou države godišnje možda stotinjak miliona eura grant sredstava od Evropske unije, pa bi lakše ovo sve podnosilo. Međutim, upravo evo kolega iz Republike Srpske prvi izričito bio protiv toga da se pravi ministarstvo. Malo prije ste svakako pomenuli zimu, kako nas evo zima i jesen čekaju kada su u pitanju drugi poljoprivredni proizvodi? Pa vidite, nestašice neće biti vjerovatno. To je sigurno. Znači, mi smo ovdje 80% oslonjeni na uvoz. Tako da će robe biti vjerovatne. Sad, po kojim cijenama, to ćemo vidjeti u konačnici. Mi smo proizvođači, moram ponoviti, znači, između 20-30% proizvodimo koje su potrebe ove države. Ove godine je bila suša, znači, taj procenat se još više smanjio. Tako da će uvoz preplaviti tržište, sad je opet u državi da to malo pomogne.
ja ne mogu duše griješiti, federacija je ove godine značajno povećala sredstva za poljoprivredu, to je sa nekih, šta ja znam, 70 miliona, već odšlo na 106 miliona, pa se je pomogla proljetna sjetva sa gorivom i tako dalje, što nije nikad bilo, ove godine je bilo. Tako da u tom dijelu mi možemo djelomično biti zadovoljni. Tražili smo da to bude dosta više i evo ima i neka obećanja da će u narednoj godini biti taj budžet skoro dupli, što i nije u konačnici loše. Imate kantone, recimo kod nas, imate 10 kantona koji isto značajna sredstva izdvajaju za poljoprivredu, opštine isto izdvajaju, pa evo, početkom rata su rebalanse radili, izdvajaju se sredstva, tako da to u federaciji nije tako loše. Mislim, uvijek to treba, može i mora biti bolje da bi bili konkurentni na tržištu, ali za razliku od RS-a to je duplo su veći podsaj, duplo je sve, znači ne treba dozvoliti da se problemi iz jednog entiteta prenose na drugi. Ako se imala prilika da se stvari urede na način koji bi bio najbolji i za poljoprivrednik i za državu. Znači, zaštiti domaću proizvodnju, to radi vijeće ministara, uvoditi prelemane, carne, napraviti ministarstvo na nivou države pa da budu jednaki poljoprivrednici u jednom i drugom entitetu i distriktu i onda bi drugačiju priču pričali. Ovako je sve do nas sami, evo, kolege ne dozvoljavaju to ministarstvo. Vidjet ćemo kako nas svakako i zima i jesen čekaju. Hvala vam puno što ste bili gost Dnevnika o kanalu. Hvala vama.